Vladika Zvorničko-Tuzlanski Hrizostom, Hercegovački Grigorije, Budimljansko Nikšićki Joanikije, Bihaćko-Petrovački Atanasije Rakita i umirovljeni Atanasije Jeftić sa sveštenstvom i monaštvom služili su svetu arhijerejsku liturgiju u čast obilježavanja 1700 godina od donošenja Milanskog edikta. U svojoj besjedi Vladika Hrizostom istakao je značaj dokumenta koji je dao slobodu i spriječio progone hrišćana. Sveti car Konstantin, potpisujući Milanski edikt, započeo upravo potpunu reformu ondašnjega čovečanstva, dajući pravo, dajući slobodu, dajući mir svima ljudima njegove imperije. Naš predsjednik je prihvatio da bude pokrovitelj ove akcije. Na prvu riječ nisam još uspio ni da završim rečenicu kad je bilo riječi o Prebilovcima i kad je bilo riječi o ovoj fondaciji. I uprkos svima zlima ljudima, ta fondacija raste. U Nevesinju su danas pala nova obećanja. Predsjednik Milorad Dodik obećao da će obezbijediti sredstva za otvaranje i opremanje bolnice u Nevesinju koju je sagradio dobrotvor Mihajlo Labalo, dok je vlasnik koncerna Swiss Lion Rodoljub Drašković obećao da će otvoriti fabriku sa 250 radnih mjesta u Nevesinju. Odlučio sam da budem najveći donator Nevesinja, da ulažem ovdje u izgradnju nove fabrike, da uložim ove i naredne godine 15 miliona eura. Vlasti Republike Srpske su odlučili da ta bolnica bude u sistemu javnih ustanova. Potrebno je oko milion, nešto manje od milion maraka da se završi kompletna opremanje ove bolnice. Ja ću zajedno sa akademikom Peškom i ostalim ovdje zainteresovani obezbediti sredstva i završit ćemo to u toku ove godine. Na donatorskom ručku koji je organizovao vladika Grigorije prikupljeno je oko 300.000 maraka za rad fondacije Sveti Vukašin te obnovu crkve u Prebilovcima i dnevni centar udruženja djece sa posebnim potrebama Moja Nada iz Nevesinja.